Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Dačić, Trump je za Srbiju bolja opcija od Bajdena. Grenell, Trump je uradio nešto konkretno za Srbiju. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da za Srbiju ne bi bila bolja opcija da na izborima u SAD-u pobedi demokrata Joseph Biden, ali je istakao da se Srbija ne meša u američke izbore. On je za domaće medije kazao da će o tome odlučiti glasači u SAD-u srpskog porekla, a da je uslov da aktualni predsednik Donald Trump dobije njihove glasove to da imaju bolje mišljenje o njemu nego o Bidenu. Dačić smatra da to nije teško s obzirom na Bajdenove izjave o Srbima i Kosovu prenose mediji. Šef diplomatije je rekao da je sve što je Bajden radio i govorio bilo usmjereno ka tome da su Srbi zločinci, da je Srbija kriva za sve što se dešavalo u SFRJ i da podržava Albance na Kosovu. Ipak, Dačić smatra da je Bajden iskusan i realan političar i da će morati da uskladi svoje lične stavove sa interesima SAD-a u uslovima kada su poboljšanje i učvršćenje međunarodne pozicije Srbije u pitanju, a Kosovo nema većinu. Ovo nije prvi put da šef diplomatije Srbije iskazuje svoje mišljenje u vezi sa predsjedničkim kandidatima u SAD-u i poziva glasače u Americi da glasaju za Donalda Trumpa. Pre nekoliko meseci Dačić je ocenio da Srbi koji žive u Americi treba da glasaju za Trumpa jer njegova administracija, za razliku od demokratske, ne smatra da je pitanje Kosova rešeno. Isti poziv Dačić uputio i u avgustu 2019. godine i tada je rekao da će Srbija stvoriti bolju poziciju unutar Trumpove administracije, što su pojedini ocenili kao mešanje u unutrašnje pitanja SAD-a. Pozivom da se glasa za Trumpa, Dačić rizikuje antagonizaciju sa SAD-om ako pobedi Biden. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocenio je da treba motivisati Srbe koji žive u SAD-u da glasaju za Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima u novembru 2020. godine, jer Trumpova administracija, za razliku od demokratske, ne smatra da je pitanje Kosova rešeno. Stručnjaci koji proučavaju američku politiku kažu da Srbiji nije u interesu da se na taj način opredeljuje za kandidata u SAD-u. Demokrate smatraju pitanje Kosova rešenim, a Trumpova administracija smatra da nije rešeno i da treba doći do kompromisa, rekao je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Šef diplomatije smatra da zato Srbija treba aktivnije da podrži američkog predsednika i da treba motivisati Srbe u Americi da glasaju za njega. Trumpov najverovatniji protiv kandidat na izborima 3. novembra 2020. godine biće demokrata i bivši predsednik Joseph Biden. Milan Krstić sa Fakulteta političkih nauka ocenjuje da bi Srbija trebalo da izbegava ovakve postupke. Srbija je mala država i realno ne može da utiče na ishode američkih predsjedničkih izbora, tako da to jeste pretnja praznom puškom. Postoje određene države čiji državnici svojim pozivima mogu da utiču na ishod izbora. Najbolji primjer je Izrael. Kada je Netanjahu podržao Trumpa, to je imalo određene važnosti i određenu težinu. S obzirom na to da broj Srba u Americi nije toliko veliki i da ih nema u tim ključnim državama koje odlučuju američke izbore, kao i to da nije poznato da li bi Srbi u Americi uopšte poslušali vladu Srbije ukoliko bi ona pozivala da glasaju za jednog ili drugog kandidata, jer se ipak opredeljuju prema nekim svojim političkim uverenjima, ova pretnja nema mnogo osnova ni utemeljenja i zato mislim da nije ni trebalo da se izrekne, jer svima koji prate američku politiku je poznato da to što će Srbija reći nema mnogo uticaja na ishod izbora, a sa druge strane može da se tumači kao neka vrsta nedolično ponašanje od strane Srbije prema SAD-u. Ovo nije prvi put da ministar spoljnih poslova Srbije poziva Srbe koji žive u SAD-u da glasaju za Trumpa. Isti je poziv uputio i u avgustu 2019. godine i ocenio da će Srbija tako stvoriti bolju poziciju unutar američke administracije. Bivši zvaničnik Pentagona, demokrata Michael Carpenter, je tada ocenio da Dačić pravi veliku grešku. Milan Krstić podsjeća da Ivica Dačić nije jedini političar koji je proteklih godina podržao nekog od kandidata na američkim izborima.
Predsednik, tadašnji premijer Srbije, Aleksandar Vučić, je 2016. godine učestvovao na panelu Clinton Global Foruma zajedno sa načelnikom opštine Srebrenica, Ćamilom Durakovićem. Taj panel je moderirao predsednik Clinton i to jeste bilo indirektno učestvovanje u kampanji Hillary Clinton, a ne direktno. Indirektne forme učešća su dozvoljene i to radi veliki broj država. One pokušavaju preko različitih lobija da utiču na kreiranje spoljno-političke agende nekih kandidata. I tako delovanje je legitimno i treba da postoji i sa srpske strane. Ali javno pozivanje da se glasa za nekog kandidata je stepen iznad i na taj stepen Srbija ne bi trebalo da se odluči, jer rizikuje mogućnost velike antagonizacije u slučaju da Trumpov rival Joseph Biden pobedi na izborima. Ipak, Krstić ističe da je manevarski prostor da Srbija utiče na agendu Josefa Bajdena sužen. On ima ušančen pristup ka regionu. On je veza za region još od 90. godina i verovatno prati liniju politike koja od Srbije zahteva da prizna ono što oni smatraju da je realnost na terenu, da prizna nezavisnost Kosova bez nekih većih koncesija za Srbe. U tom smislu, kod Trumpa postoji veći prostor za neku vrstu kontrapoena koje bi Srbija mogla da dobije u vidu razgraničenja ili nekih drugih koncesija ukoliko bi se došlo do konačnog rešenja za Kosovo. Jer kod Trumpa je Richardu Grenellu data veća uloga, odrešene su mu ruke i on zajedno sa par ljudi oko njega može da donosi odluke mimo State Departmenta i tog stalnog pristupa regionu koje su SAD imale od 90. godina dok nije došao Trump. A ako dođe Biden, to će se manje više vratiti na istu priču od ranije. Ivica Dačić je više puta govorio o tome da je dolaskom Trumpove administracije stav SAD-a prema pitanju Kosova promenjen, te da se politika više ne vodi po autopilotu i da je administracija voljna da sasluša i argumente Beograda. Pozivanjem Srba da glasaju za Donalda Trumpa, Dačić se meša u unutrašnja pitanja SAD-a. Nekadašnji zvaničnik Američkog sekretarijata za odbranu zadužen za ruska, evroazijska i balkanska pitanja, Michael Carpenter, ocenio je da ministar spoljnih poslova Srbije planira da se meša u unutrašnju politiku SAD-a time što poziva Srbe u Americi da podrže Trumpa na izborima 2020. godine. Carpenter, koji je sadašnji direktor Penn Biden centra, na Twitteru je napisao da lično smatra da Dačić pravi veliku grešku i da podrška evropskom putu Srbije treba da bude pitanje oko kojeg su saglasne obe partije u Americi. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je u intervju za domaće medije da će organizovati Srbe koji žive u SAD-u da na narednim predsjedničkim izborima glasaju za Donalda Trumpa. Konkretno, kao ministar spoljnih poslova organizovat ću da formalizujemo podršku Trumpu na sljedećim izborima. Srbi u Americi onako glasaju za Trumpa. Ako to uradimo pametno, ako objedinimo te glasove, kojih nije malo, stvorit ćemo bolju poziciju u novoj administraciji, rekao je Dačić i istakao da u Americi živi 650.000 Srba. Grenell također navodi da Biden samo priča, dok je Trump uradio nešto konkretno za Srbiju i Kosovo. Demokratski kandidat za predsjednika SAD-a i bivši potpredsjednik Joe Biden pozdravio je odluku o obavljanju dijaloga Srbije i Kosova i ocenio da sporazum treba da uključi međusobno priznanje i očuva suverenitet i teritorijalni integritet dveju zemalja. Na te poruke reagovao je i specijalni izaslanik Bele kuće za dijalog Richard Grenell, koji kaže da Biden politizuje dijalog Srbije i Kosova. Bivši američki potpredsjednik smatra da je za postizanje sporazuma koji obuhvata međusobno priznanje i čuva teritorijalni integritet i suverenitet potrebna međuatlantska saradnja SAD-a i EU, odnosno američko vojstvo i partnerstvo. Međutim, Trumpova administracija nije uspjela da se koordinira sa izaslanicima Evropske unije koji posreduju u dijalogu između dve države već skoro deceniju, rekao je Biden i podsjetio na nedavno otkazani sastanak u Vašingtonu pošto je objavljen predlog optužnice za ratne zločine protiv kosovskog pregovarača predsjednika Hašima Tačija. Biden smatra da je poruka jasna, da SAD moraju sarađivati sa evropskim partnerima i da im ne okreću leđa. Međutim, izaslanik Bele kuće za dijalog Srbije i Kosova Richard Grenell je u nizu na Twitteru optužio Bajdena da politizuje dijalog Srbije i Kosova i ocenio da nastavlja da širi prazne priče i lažne obećanja kada je reč o dijalogu. Grenell je Bajdena optužio da je pitanje dijaloga
prebacio u domen političke borbe pred izbore za predsjednika Amerike u novembru 2020. godine. Time je zagarantovao da se pre novembra ništa neće desiti i da će ljudi u Srbiji i na Kosovu ponovo morati da čekaju da političari prestanu da ih iskorišćavaju. Suprotno od Bidenovog pristupa, koji podrazumeva samo priču bez delanja, Trumpova administracija je koncentrisana na prvi korak ekonomske normalizacije. Predsjednik Trump je stao iza tri sporazuma Beograda i Prištine o železnici, letovima, drumskom saobraćaju. Ukratko, predsjednik Trump je ostvario dugo očekivane rezultate, a Joe Biden to koristi protiv njega tako što samo priča, što radi već 40 godina u Vašingtonu, napisao je Grenell u opsežnoj izjavi na Twitteru. Grenell je zaključio da ljudi na Kosovu i u Srbiji znaju da se ne mogu porediti 8 godina Obaminih i Bidenovih praznih obećanja i konkretnih poteza Trumpove administracije. Dijalog Beograda i Prištine trenutno je planiran pod okriljem EU i vojstvom izaslanika Unije Miroslava Lajčaka. Posle otkazivanja samita u Vašingtonu, novi datum eventualnog susreta još nije poznat.